Briselski sporazum predstavlja politički akt koji je jedini mogući i najracionalniji put ostvarenja dijaloga između predstavnika Beograda i Prištine i kojim se mogu normalizovati odnosi u granicama Ustava Srbije, smatra Ministarstvo pravde, dodajući da se ovaj sporazum temelji na rezoluciji 1244. Dakle, podsjećajući javnost, kako opštu, tako i stručnu, najveća argumentacija Republike Srbije i najveća podrška naših inostranih partnera koji imaju identičnu poziciju našoj leži u rezoluciji 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Upravo ta rezolucija daje osnova svemu onome što je i navedeno u Briselskom sporazumu. Da li su to posebni zakoni Kosova? Jesu. Da li je to posebna policija Kosova? Jeste. Da li je to poseban pravosudni sistem Kosova? Jeste. Dakle, to je ono na što smo mi obavezani rezolucijom 1244. Za razliku od ministarstva i odbora, podnosioci inicijative smatraju da Briselski sporazum je opšti pravni akt i da je stoga Ustavni sud nadležan da ocenjuje njegovu ustavnost, a kao dokaze za to navode da je na osnovu njega, kako tvrde, donet niz rešenja na osnovu kojih je prestao radni odnos srpskih policajaca, sudija i zaposlenih u republičkim javnim preduzećima na Kosovu i Metohiji. Mi smo danas ovde čuli jedan vrlo čudan argument u odbrani Kosova i Metohije, a to je da mi Kosovo i Metohiju treba da branimo tako što ćemo Briselski sporazum tretirati kao međunarodni ugovor i onda ga potvrditi u Narodnoj skupštini Republike Srbije i time celom svetu javno obznaniti da Republika Srbije u stvari priznaje nezavisnost Kosova i Metohije, a politika Narodne skupštine i politika vlade Republike Srbije da nikada ne prizna nezavisnost Kosova i Metohije. Drugim rečima, imali smo danas vrlo čudnu argumentaciju, a to je da se odbrana Kosova i Metohije vrši na protivustavan način. On je dodao da Ustav ne sadrži odredbe koje zabranjuju postojanje Ustava, zakona, policije i sudstva Kosova i Metohije, pojasnivši da Ustav određuje da autonomna pokrajina Kosova i Metohija ima status suštinske autonomije, ali ne definiše sadržaj takve suštinske autonomije. Selaković je dodao da Ustav Srbije jedino zabranjuje priznavanje nezavisnosti Kosova. Glavno je dakle da su argumenti bili na toj strani, da Ustavni sud mora uzeti stvar u svoje ruke i doneti ocenu. Ta ocena, po onome što se čula, ne može biti drugačija nego o tome da je sporazum i prateći akti u suprotnosti sa Ustavom Srbije, da krši Ustav Srbije i doprinosi jednom nezdravom državnom stanju, ja bih rekao bez državlju u kome se Srbija danas nalazi. Sve u svemu, i posle jučerašnje rasprave ostala je nedoumica da li je Briselski sporazum opšti pravni akt ili je politički akt. Uz to, s obzirom da, kako kaže ministar, Ustav ne definiše šta znači suštinska autonomija, što u prevodu znači da autonomija može da ima i Ustav i sudstvo i policiju, trebalo bi preispitati da li onda takav Ustav važi i za autonomnu pokrajinu Vojvodinu.